Zima školske 2018-2019. godine za učenike osnovne škole Vuk Karadžić u Surčinu mnogo je toplija u odnosu na prethodne godine. Razlog tome je činjenica da su neophodni radovi na školskom objektu završeni početkom novembra. Veliki su radovi urađeni, prvo što je zamenjena kompletna fasadna stolarija, čime smo mnogo dobili na energetskoj efikasnosti. Sad je sigurno 30-40% toplije u školi nego što je bilo. I zamenjene su podne obloge u 12 učionica i sanirali smo i svlačionice u fiskulturnoj sali. Radove oko zamene podnih obloga i u fiskulturnoj svlačionici finansirali opština Surčin, a radove na zameni fasadne stolarije grad Beograd. Osnovna škola Vuk Karadžić jedna je od najvećih u opštini. U njoj se u 28 odeljenja školuje 730 učenika, sa kojima radi 48 nastavnika. S obzirom na veliki kolektiv, postoji i potreba da se poboljšaju uslovi rada. Ono što je najbitnije, to je sad možda da radimo fasadu i uvođenje gasa, gasifikacija. Kad bi završili fasadu, onda bi kompletirali komplet ovu fasadnu stolariju i onda bi sigurno utrošak energije bio 100% jači, a i sa uvođenjem gasa lakše bi se grejali i mnogo bi bolje bilo i toplije. Osim bolje grejanja, škola je dobila i licenciranog direktora. Za Dragojla Sekulića to nije samo zakonska obaveza, već dodatna odgovornost. Mnogo toga ima, sve ide preko, da kažem, direktora, ali opet ni direktor sam ne može bez ljudi koji su u školi. Tako da nije ljudi sa kojima sarađujem, sigurno ne bi ni škola bila tako uspešna. Veliko imamo podršku opštine i evo koristim priliku da se zahvali našoj opštini, gospodinu Stevanu Šuši, jer evo u zadnje 3 godine koju god smo akciju tražili, uvijek su nas podržali. Topla i uredna škola Surčinske osnovce čeka od druge polovine februara, kada počinju brojna školska takmičenja.